Izložba grafika je prema riječima stručnjaka moderan odgovor na štampariju osnovanu prije 500 godina. Izložene su 22 grafike od 11 autora. Umjetnici koji su stvarali grafike su na različite načine tretirali temu štamparije kao jedno polazište za svoje radove. Dakle, možemo da kažemo uz poštovanje onoga što jeste tradicija, jer ovdje imamo određene grafičke tehnike kao što su linore za primjer. Dakle, nešto što je najstarije u štampi do onoga što jeste aktuelni savremeni umjetnički izraz. I u tome raspon umjetnici svako na svoj način pokušao je da svoju poetiku poveže sa ovim izuzetnim povodom, a to je 500 godina od rada Goraznačke štamparije. Arheolozi Muzeja Hercegovine su 2017. godine vršili iskopavanje sa ciljem otkrivanja manastira u kojem je bila smještena štamparija. Pošto su ostaci pronađeni, plan je da se napravi jedna muzejska postavka, zbirka koja će biti posvećena upravo prvoj štampariji u Bosni i Hercegovini. Ta zbirka će sadržavati u stvari sve ono što smo mi otkrili prilikom istraživanja, ali također i repliku jedne štamparske prese. Inače, ova presa originalna je donesena iz Venecije, to već su poznati podaci, ali je vrlo značajno da i na ovaj način se posjećamo, jubilej je prošao, ali to je jedan značajan događaj u istoriji našeg naroda da smo posle oboda na Cetinju druga u stvari u našem regionu štamparija. Za opštinu Novo Goražde je ovo veoma značajno kulturno otkriće koje u mnogome može pomoći razvoju ove opštine. Ovo značajno arheološko otkriće trebalo bi uskoro da dovede do otvaranja muzeja štamparstva. Prvo saborovanje grafičara je nazvano po čovjeku koji je vlasnik prve štamparije u Bosni i Hercegovini, Teodoru Ljubaviću. Ovo saborovanje preći će u tradiciju. Mi smo u toku 2019. godine imali niz manifestacija koji smo održali da bi šira javnost bila upoznata sa Goražanskom štamparijom, jer se zaista malo znalo o Goražanskoj štampariji. Između ostalog, tada smo ustanovili prvo saborovanje grafičara. Saborovanje će se održavati na svake 2 godine, nakon čega će se u Muzeju Hercegovine prirediti izložba, a grafike sa prvog saborovanja bit će izložene u Muzeju Hercegovine narednih 10 dana.